Cijenjeni gledatelji, dobroveče. Pratite emisiju Hronika sana. Iz sadržaja izdvajamo. Predstavnici sindikata obrazovanja u Unsko-sanskom kantonu održali su konferenciju za medije kako bi upozorili na goruće probleme u ovoj oblasti. Ukoliko izostane socijalni dijalog s vladom Unsko-sanskog kantona kako bi se prosvjetari izjednačili s drugim korisnicima, ne isključuju ni mogućnost organiziranja generalnog štrajka. Kako je rečeno na konferenciji za medije, zaposleni u obrazovanju još uvijek čekaju obećano povećanje plata, ne poštuje se pravilnik o napredovanju u srednjim školama, a u osnovnim i ne postoji. Gorivo nije nabavljeno na vrijeme, pa se nastava u 9 škola zbog nedostatka grijanja odvija online. Ministarstvo i vlada su se oglušili na sve ove probleme, tvrde u sindikatima i najavljuju štrajk ukoliko do naredne sedmice ne budu nastavljeni pregovori. Dogovorili smo da po ispunjavanju zakonskih svih procedura oko organizovanja štrajka upozorenja krenemo sa štrajkovima, svakodnevnim štrajkovima upozorenja od 21. ako za to bude zakonska osnova. Tako, ako u narednom periodu od 21. ne dođe do rješavanja naših zahtjeva, da ćemo 26.3.2022. organizovati proteste i ako ni dalje ne budemo riješili sve ove naše zahtjeve, da najavljujemo generalni štrajk polovinom maja. Podsjećaju da ako se povećanje plata ipak desi, to neće značiti izjednačavanje sa ostalim korisnicima budžeta. Posljednji dogovor je bio da će određena povećanja plata koja su bila predviđena za sve budžetske korisnike, da će teći od aprila mjeseca, međutim, posljednja isplata plata nekim budžetskim korisnicima koji se tiču kantonalnih uprava i ministarstva policije je dobilo određena povećanja, što je apsolutno van onoga kako je to bilo obećano na posljednjem sastanku, i to povećanje je u nekim procentima dodatnim od 7%. Dok smo mi na škole dobili odluke da je naša osnovica i dalje 302. Tvrde da uposlenici organa uprave imaju pravo napredovanja i da pored utvrđene osnovice i koeficijenta oni imaju i dodatni isplatni bod, na što prosvjetni radnici nemaju pravo. U startu su, kažu, u nepovoljnijem položaju. Mi ostajemo sa plaćom iz 2021. godine i dalje, a oni su sebi već 6% pomoću tog boda povećali u aprilu prošle godine, znači nije njihov bod 1 kao kod nas, nego 1,06. To je 6% u odnosu na plaću svakog zaposlenog u obrazovanju. I sad je dodatnih još 7-8%, kako to još ne znamo, jer platne liste nisu njihove gotove, ali znamo da im je plaća za februar sigurno uvećana od 7-8%. Grejna sezona je pri kraju, a učionice u 9 škola u kantonu hladne i nastava se odvija online. Gorivo, kažu, nije nabavljeno na vrijeme, pa strahuju da će se isto ponoviti u narednoj školskoj godini. Problem je registriran u bihaćkim i velikokladuškim srednjim školama. U Velikoj Kladuši je, kažu, nekoliko privatnika prikupilo novac i kupilo gorivo za škole, što u sindikatima nazivaju sramotom za kanton. Ona je nastava koja nam je bila spas u vrijeme korone i svih mjera koje su tada bile na snazi i evo koju polako ispraćamo, ja se nadam, je sada duboko zloupotrebljena na taj način da svi problemi koji su trebali da budu riješeni od strane institucija koje se bave obrazovanjem jednostavno nisu riješeni, onda su učenici ponovo poslani kućama. Evidentno je da u sektoru obrazovanja problema ima na pretek. Sindikati žele vjerovati da će partneri u vladi shvatiti da ignoriranjem njihovih zahtjeva dodatno pogoršavaju i onako lošu situaciju. Žele nove razgovore kako bi izbjegli štrajkove koje niko od njih ne priželjkuje.
Sutra u radnu posjetu Sanskom mostu dolazi premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić sa svojim saradnicima iz vlade kantona. Glavna tema razgovora jeste nepostojanje prostornog plana općine Sanski most i potpuno zaustavljeni proces izdavanja građevinskih dozvola. Na ovaj veliki problem već mjesecima ukazuju članovi udruženja privrednika Sanski most. Prema najavljenom protokolu premijera Ružnica ministrima poljoprivrede, građenja i obrazovanja posjetit će udruženje privrednika Sanski most koji su inicijatori ovih dogovora, nakon čega će se održati radni sastanak u sali preduzeća Emir Komerc Kurbegović u industrijskoj zoni Šejkovača. Razgovorima s premijerom Unsko-sanskog kantona, kako je najavljeno, prisustvovaće i načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović sa svojim šefovima službi. Bliži nam se proljeće, a s njim dolazi i sezona šumskih požara koji su svake godine učestali na području općine Sanski most. U lokalnoj vatrogasnoj jedinici apeluju na građane da budu maksimalno oprezni prilikom paljenja vatre u prirodi. Šumski požari svake godine pričinjavaju velike materijalne štete u svim dijelovima Sanske općine, a njegov uzročnik u gotovo svim slučajevima je čovjek. Najčešće nastaju prilikom pokušaja da se zemljište pripremi za poljoprivrednu kultivizaciju, a često se dešava da se vatra zbog suhe vegetacije i vjetra otrgne kontroli te ugrozi i šumska područja, a ponekad i objekte. Zbog toga iz vatrogasne jedinice Sanski most upozoravaju građane da vode računa kada pomoću vatre pripremaju zemljište za obrađivanje. Pa kao i svake godine u periodu ovih proljetnih paljenja, krčenja njiva, dolazi do eskalacija požara svih vidova, svih razmjera, gdje mi imamo, da ne kažem, strahovito puno posla. Evo, do sad smo imali približno 30 intervencija, od tih 30 je bilo nekih 17 intervencija na šumskim požarima, što manji, što veće intenziteta, stambine objekata, dimnjaka, da ne pričam i tako dalje. Pa ja bih samo kratko zamolio građane, da prilikom krčenja njiva, paljenja korova, vode računa o širenju te vatre, da je drže pod kontrolom, da ne bi ulazila u šumska gazdinstva gdje nastaju ogromne štete, gdje imamo previše i previše posla da to pogasimo. Pa najčešći uzrok požara jeste ljudski faktor. Znači, krčenjem, evo sad kao što rekao, krčenjem njiva, krčenjem svojih poljoprivrednih zemljišta, vatra im se otma kontroli, uđe u spoj sa šumom i nastaje velika, velika šteta, ogromni požari gdje se gube i radni sati i gdje izrazito potrošnje goriva i tako dalje, a bez ikakve potrebe. Znači, samim tim da malo samo to suzbiju, da prate taj požar, mi ne bi imali tako puno posla i ne bi bilo puno šteta i puno problema na šumama. Gubelić kaže kako su od početka ove godine već imali 30 intervencija, a u narednom periodu očekuje se značajno povećanje tog broja. Dodaje kako su kadrovski potpuno osposobljeni da odgovore na sve izazove, ali da i dalje kubure sa zastarjelom tehnikom. Svi požari šumski nastaju otprilike na istim parcelama. Svake godine kreće, recimo, od Kruhara, pa se prenosi dalje gore prema Čaplju, prema Hrustu, Kljevcima i Lušci Palanka, Stari Majdan. To su klasika destinacije gdje mi svake godine na istim mjestima interveniramo. Ovo vatrogasci su uvijek spremni, mi smo sad podmladnici sa 3 mlada vatrogasca, zavidan je broj ljudi i ide. Ljudi su spremni, ljudi su stručno osposobljeni za sve vidove vatrogasnih intervencija i savršeni udesi. Tehnika, kao obično, stara, zastarjela. Nadamo se da će neko doći, što bi rekli Tobe, da će razmišljati o nama da se ovo zanavlja, jer još malo nećemo moći odgovarati na vatrogasne intervencije. Pored vatrogasaca, značajno je da se u preventivne aktivnosti uključe i druge nadležne institucije, prije svega inspekcijski organi i policija, obzirom da je za osobe koje izazivaju požare zakon predvidio i oštre sankcije. Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine održat će sutra u ključu javnu prezentaciju vezanu za nadolazeći javni poziv fonda koji će ubrzo biti raspisan. Osim toga, na ovom događaju će se govoriti o mogućnostima zapošljavanja osoba s invaliditetom na području Unsko-sanskog kantona.
Prezentacija će se održati sutra, 16. marta 2022. godine u 13 sati u hotelu Ključ u suradnji sa općinom Ključ. Cilj prezentacije je svim zainteresiranim približiti rad fonda, programe podrške te upoznavanje sa načinima apliciranja na javne pozive fonda. Prezentacije će održati uposlenici Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, a pozvani su predstavnici svih kantonalnih institucija, lokalnih samouprava, javnih preduzeća i ustanova, privatnih preduzeća, udruženja poslodavaca, privredne komore, obrtničke komore, sva udruženja osoba sa invaliditetom te svi ostali zainteresirani iz područja Unsko-Sanskog kantona. Briljantna vlašićka operacija koju su u drugoj polovini marta i prvoj polovini aprila 1995. godine izveli pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine pod komandom legendarnog komandanta generala Mehmeda Alagića doživjela je i svoju ekranizaciju. Dokumentarni film istog naziva bit će uskoro premijerno prikazan u Sarajevu i Travniku. Film je snimljen u produkciji Exit Medije, medijske kuće iz Sanskog mosta, a prilikom snimanja korištena je bogata arhivska i dokumentaristička građa. U filmu govore i bosansko-hercegovački heroji, neposredni sudionici pomenute akcije, koja je označila prekretnicu u ratnim dešavanjima u Bosni i Hercegovini. Govoriti, pisati, pa i ekranizirati na temu, ja bih rekao, ne svakidašnjeg vojnog poduhvata operacija Vlašić ne samo da je nezahvalno, nego predstavlja i izazov, dakle, sa ove historijske distance i pokušaj da se javnosti današnjoj pokuša približiti, rekao bih, jedan mali dijelić herojstva, čojstva, vojnog umijeća, hrabrosti pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Dakle, u tom smislu, unatoč dakle, spomenutoj činjenici, mi smo se odlučili napraviti ovaj dokumentarni film koji ima za cilj prenijeti poruku i pouku današnjim generacijama, ali i generacijama koje dolaze, dakle, da su, evo ja ću tako kazati, zemljom Bosnom 90. godina hodili neki hrabri ljudi, ponosni, uzdignuta čela koji su, pa možda nije neskromno kazati, čitavom svijetu pokazali i dokazali da je zemlja Bosna nerijetko mjesto gdje nemoguće postoji mogućim, a zapravo čemu i svjedoči krajnji ishod operacije Vlašić. Vlašićka operacija izvedena je u surovim zimskim uslovima na snijegom i ledom okovanoj planini Vlašić. Sama operacija potpuno iznenadila i nespremnim zatekla agresorske snage koje nisu očekivale da se ratne operacije mogu izvoditi u takvim uslovima. Uz nadljudske napore i ofanzivna dejstva, oslobođeno je ogromno područje i stvorene pretpostavke za dalje operacije i oslobađanje okupiranih dijelova BiH. Zbog kompleksnosti same građe mi smo se odlučili zapravo da ne bismo išli na uštrb informacije, da pristupimo dakle formatu trilogije. Film se sastoji iz tri dijela, od kojih prvi dio filma, Domet 1, tematizira samu pripreme februarske operacije Domet 1. Drugi dio filma tretira samu akciju Domet 1, odnosno operaciju Domet 1. I naravno treći dio filma tretira Domet 2, akciju, odnosno operaciju koja je, kao što znamo, ishodila konačnim oslobađanjem Vlašća, zatim napredovanjem Armije Republike Bosne i Hercegovine, dalje oslobađanje teritorije Bosne i Hercegovine. Snimanje filma je trajalo neke dvije godine. Dakle, imali smo tu do duše i moment pandemije koronavirusa koji nas je znatno usporio. Dakle, nismo bili u prilici da predviđenim nekim tempom realiziramo aktivnosti koje su išle u pravcu produkcije. Učesnici filma su, dakle, ja bih kazao, izbjegavam tu vrstu formulacije, obični borci, ali ona na najslikovitiji način objašnja zapravo šta želimo kazati. Obični borci i veliki ljudi. Dakle, u filmu učestvuju ti ljudi koji su, evo kazat ću sa ovoga aspekta, nakon što smo završili ovaj projekat, dali i najveći doprinos, time želeći umanjiti doprinos bilo kog drugog, pa dakle do učesnika, evo recimo generala Fikreta Čuskića koji su sa svog aspekta svako od njih elaborirali i donijeli nam svoju priču, kako bismo iz ove perspektive, sa ove historijske distance, ponavljam, bilo prilici fragmente istine dokučiti današnjoj javnosti.
U proteklom periodu Exit Media je realizirala niz zapaženih medijskih projekata na različite teme, počevši od religijskih i edukativnih do onih historijskih. Također producirali su nekoliko dokumentarnih filmova, između ostalog o bosanskoj heroini Nani Fati Orlović, kao i dokumentarac koji se bavi stradanjem civila u Brčkom početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Promocija filma Vlašička operacija zakazana je u Sarajevu 21. marta, a u Travniku film će biti prikazan 22. marta ove godine. Konferencija s ciljem umrežavanja BH žena iz domovine i dijaspore održana je u Sarajevu. Pripadnice nježnijeg spola Bosne i Hercegovine iz zemlje i dijaspore sastale su se na drugom ovakvom skupu otkako je osnovano udruženje Ujedinjene žene, koje je isti i organiziralo. Tema i cilj konferencije je daljnje umrežavanje BH žena koje žive u domovini i izvan nje. Na samom početku konferencije ozvaničen je memorandum potpisan između tog udruženja i asocijacije čije su članice bosansko-hercegovačke žene u dijaspori. Udruženje je osnovano 2019. godine kada su aktivnosti ove mreže bile brojne i raznolike, pa čak i kad je svijetom zavladala pandemija COVID-19 i kad su brojne aktivnosti realizirane online. Osnovna misija cjelokupne inicijative je opstala. Jasna Hamzabegović, predsjednica udruženja, smatra da je iznimno važno postići osnaživanje žena edukativno, psihološki i kreativno kao uslov za razvoj cjelokupnog bosansko-hercegovačkog društva. Tokom otvaranja konferencije kazala je da ženama treba otvoriti nove perspektive i podstaći ih na promjene. Kao cilj konferencije navela je ukazivanje na stvarne potencijale bosansko-hercegovačkih žena, bilo da one žive u domovini ili dijaspori. U prošloj godini, podsjetila je Hamzabegović, realizirano je mnoštvo kulturnih događaja, te su realizirani drugi projekti podrške učenicima i studenti, humanitarne kao i druge društvene aktivnosti poput protestnih skupova u više BH gradova, Pravda za Dženana i Mirna šetnja za Editu i Selmu. Važan je bio i događaj međureligijskog karaktera kada su odaslane poruke mira, zajedništva i suživota. Pred kraj godine realizirana je izložba namijenjena ranjivim kategorijama od tame do svjetlosti. Prvi veliki događaj u 2022. godini upravo je ova konferencija u Sarajevu gdje su prisustvovale i žene Sanskog mosta, a koje su u novembru prošle godine u Sanskom mostu bile domaćini javne tribine Žena, ženi podrška. Nogometaši Sparte sinoć su se oprostili od svoje vjerne publike za ovu sezonu. U posljednjoj utakmici su ugostili ekipu Bubamara iz Cazina, a utakmica je odigrana bez pobjednika rezultatom 4-4. Večeras objavljujemo i odlične rezultate koje su proteklog vikenda ostvarili kickbokseri Galaje na prvenstvu USK u Cazinu, kao i mladi karatisti Hurija na prvenstvu Federacije BiH u Mostaru. U okviru 15. i ujedno zadnjeg kola prve futsal lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa 4, nogometaši Sparte su sinoć u gradskoj dvorani u Sanskom mostu ugostili ekipu Bubamara iz Sazina, koja je sa 30 bodova osvojila prvo mjesto i obezbijedila play-off za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine, a i polufinalisti je Kupa Bosne i Hercegovine. Utakmica je završena bez pobjednika rezultatom 4-4, a strilci za Spartu su bili Izudin Kličić, autogol Hasan Husić, Edin Sarhatlić i Adnan Hamzabegović. Čestitke zaslužuju i ostali igrači koji su branili boje kluba, posebno mladi golman Bekir Raifi, koji je sa nekoliko uspješnih intervencija nagrađen velikim aplauzima. Radilo se o susretu velikih sportskih prijatelja, ali na terenu tradicionalno ljutih protivnika, što se pokazalo i ovaj put. Iako utakmica nije imala rezultatski značaj, igrači su svojim vještinama pokazali sve čari ovog sporta. Igralo se borbeno i efikasno sa obje strane, tako da je oko 100 gledalaca uživalo u odličnoj nogometnoj predstavi. Viđen je kvalitetan i uzbudljiv nogomet, timovi su odigrali fair, korektno i do skoro samo kraja neizvjesnu utakmicu. Trener gostujuće ekipe Hasan Semanić je čestitao igračima obje ekipe na prikazanom dopadljivom nogometu, a domaćinu se zahvalio na gostoprimstvu. Ovo je bila utakmica susret sportskih prijatelja. Ja bih da se zahvalim prije svega i na
domaćinstvu, na gostoprimstvu i gostoljubivosti, kako upravi, tako i igračima. Mi smo, kako ste rekli, prijatelji, pa smo i ranije razgovarali na tu temu i smatramo da bi uvijek trebala utakmica biti tako jaka, tako čvrsta, sportski, ali da se da neki rivalitet, da se da otpor kao kome može više, da bi samim time i mi kroz jaku konkurenciju jačali. Mi jesmo u play-offu i nismo mogli mi nazadovati na tabeli niti napredovati kao ni naši protivnici, ali smo htjeli da pružimo publici koja zaslužuje, koja prati sve utakmice, da im pružimo ono najbolje što možemo. Mi smo svakako malo i oslabljeni neigranjem par igrača, ali to ne smije biti izgovor ekipi koja nastoji da kroz play-off osvoji Premier League, ali plasman u Premier League. Igrač Sparte Besim Burnić zbog povrede sinoć nije mogao braniti boje kluba, ali je zadovoljan igrom svojih suigrača. On je naglasio da je na kraju Spartino osvojeno treće mjesto odlično, ali da se uz više sportske sreće mogao obezbijediti i viši plasman. Burnić je istakao da Sparta ima izuzetno mladu ekipu i da se bolji rezultati mogu očekivati u narednim godinama. A mislim da je utakmica bila dobra. Kad pogledamo na to koliko smo imali igrača i stvarno smo bili u deficit nekom, zadovoljili smo se 4-4, dobili šansu momci koji ne igraju češće i publika opet nosila ekipu i nemam šta reći. Znači, odličan je kraj sezone, bolje nego što smo očekivali. Sezona, kad gledamo cjelokupno, prosječna, mogli smo i bolje, mogli smo i loše, ali šta je tu, radit ćemo dalje, pokušat ćemo prije sljedeće sezone posložiti karte i napraviti nešto bolje. Imamo problem što sadnje 2-3 godine uvijek mijenjamo igrače, uvijek dolaze novi, dolaze mlađi, pa treba vremena da se to uigra. Evo, danas smo imali 3-4 momka koja imaju ispod 18 godina, znači možemo biti zadovoljni. Mislim da ćemo kroz vrijeme složiti bolju ekipu i da ćemo napraviti još bolji rezultat. Sparta je sezonu 2021-22 završila na trećem mjestu sa 17 bodova, bilans 5 pobjeda, 2 neriješena ishoda i 5 poraza. Iz kluba su se zahvalili svojim vjernim navijačima koji su tokom cijelog prvenstva, a i sinoć, ponovo došli u velikom broju i sa tribina dali potrebnu podršku. Čestitke su upućene igračima Buba Mare na fer i korektnoj igri. Članovi kickboxing kluba Galaja i Sanskog Mosta nastavili su sa serijom odličnih nastupa na velikim takmičenjima. Ovaj put uspjeh su ostvarili u Cazinu na kickboxing prvenstvu Unsko-Sanskog kantona, na kojem je nastupio 181 takmičar iz 13 klubova. 11 takmičara Galaje su osvojili ukupno 20 medalja i to po 6 zlatnih i srebrnih te 8 bronzanih. Na pobjedničko postolje su se penjali Muhamed Seferović, Anis Čaušević, Aldin Baktašević, Adis Hotić, Zikret Alić, Emra Hotić, Elmin Kamber, Ahmed Šahinović, Aldin Ćatić, Faruh Kamber i Eman Kerić. Trener Husein Ćiro Bećirević ističe da je i više nego zadovoljan nastupom svojih takmičara jer je konkurencija bila izuzetno jaka. Kako kaže, vrijedno su trenirali i zaslužili su ovaj uspjeh. Mladi takmičari Galaje nemaju vremena za odmor i već kreću sa pripremama za nastup na državnom prvenstvu koji će se u narednu subotu održati u Zenici. U Mostaru je održano 17. federalno prvenstvo za djecu na kojem su učešća uzela 553 takmičara iz 72 kluba. Na ovom velikom takmičenju zapažen rezultat ostvarili su mladi članovi karate kluba Hurije i Sanskog Mosta. Anab Mujanović je osvojila zlatnu medalju i osvojila titulu federalnog prvaka, dok je Ajna Sinanović u veoma jakoj konkurenciji osvojila bronzanu medalju. Zasluge za ovaj uspjeh svakako pripadaju i treneru Kemalu Hodžiću Happy, koji je odlično pripremio svoje pulene. On je rekao da je zadovoljan nastupom i ostalih takmičara koji su nastupili u Mostaru, iako se nisu popeli na pobjedničko postolje. Mladi karatisti Hurija već sljedećeg vikenda imaju nastup na državnom prvenstvu za kadete, juniore i U21, koji će se održati u Modriči. U nastavku pogledajmo kakvo vrijeme možemo očekivati. U
Savskom mostu danas je bilo malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je minus 2, a najviša dnevna 18 stepeni. U našem gradu sutra će biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Jutarnja temperatura iznosit će 3 stepena, a najviša dnevna 17 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti razmjerno nepovoljne, posebno u prvom dijelu dana. Premještanje frontalnog sistema uz porast temperature zraka i južni vjetar mogu kod meteoropata doprinijeti glavobolji, razdražljivosti i slabijem raspoloženju te narušenoj koncentraciji. Pojačane tegobe mogu osjećati i hronični bolesnici. Pod kraj dana će tegobe slabiti. Cijenjeni gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam za pažnju i do gledanja.